U radnoj posjeti Mostaru jučer i danas boravili su visoki funkcioneri Međunarodnog monetarnog fonda, čiju su brojniju ekipu predvodili Scott Brown, pomoćnik direktora MMF-a za Europu, i Floris Šiltruis, pomoćnik izvršnog odbora Međunarodnog monetarnog fonda. U predsjedništvu opštine Mostar njih je pozdravio gradonačelnik Mostara Safet Oručević sa saradnicima, nakon čega su funkcioneri Međunarodnog monetarnog fonda razgovarali sa funkcionerima bosansko-hercegovačkih, federalnih i republičkih financijskih asocijacija o aktuelnim zadacima u oblasti monetarne politike za područje Federacije BiH u skladu sa instrukcijama i rokovnikom ustanovljenim nedavno Dejtonskim sporazumom. Sa federalno-republičkog nivoa u ovom razgovoru učestvovali su guverner Narodne banke Republike Bosne i Hercegovine Kasim Omičević, zatim zamjenik ministra financija Republike i Federacije BiH Izudin Kešetović, direktor Direkcije Republike BiH za rekonstrukciju dr. Sead Kreso, savjetnik u Ministarstvu vanjskih poslova Republike BiH Zlatko Hurtić i drugi. Zajedno sa gradonačelnikom Oručevićem u razgovoru su učestvovali predsjednik opštinske vlade Rusmir Čišić, kao i financijski stručnjaci Fatima Leho i Amela Pediša. Na današnjem sastanku pošlo se od stava, utemeljenog sporazumom u Dejtonu, da monetarna politika treba da ostane u nadležnosti vlade Republike BiH. Sporazum je, kako je obrazložio šef misije MMF-a Scott Brown, postignut u kontekstu postojeće pravne strukture Republike Bosne i Hercegovine, koja uključuje centralnu banku i domaću valutu, i Ustava Federacije BiH, koji utvrđuje da je monetarna politika u nadležnosti vlade Federacije. Cilj zainteresovanih strana je, dakle, da se što prije uspostave nove institucije Republike BiH, uključujući Republičku centralnu banku, koja će raditi pod drugačijim okolnostima u odnosu na dosadašnju instituciju i domaću valutu, a koja će biti prihvaćena u svim dijelovima zemlje. Dok se to ne desi, Federacija će uspostaviti prelazne aranžmane koji moraju ujediniti financijske sisteme područja Federacije Bosne i Hercegovine. Financijski eksperti Međunarodnog monetarnog fonda, zajedno sa funkcionerima iz republičkih i federalnih financijskih ustanova i institucija, razgovarali su juče na ovu temu i sa funkcionerima hrvatske strane u Federaciji BiH, Nevenom Tomićem, ministrom financija Republičko-federalne vlade, Dragom Bagarićem, direktorom carine tzv. Herceg Bosne, kao i funkcionerima Hrvatske banke. Tom prilikom, uz prisustvo stručnjaka Međunarodnog monetarnog fonda, dogovoren je i potpisan zajednički sporazum o centralnoj banci, kao i carinskoj administraciji Federacije BiH. Delegacija se danas vraća u Sarajevo, gdje će biti nastavljeni stručni razgovori sa predstavnicima Republičko-federalne vlade BiH, a na dnevnom redu bit će republički, odnosno federalni budžet za 1996. godinu. Na kraju svoje posjete Mostaru, šef misije MMF-a Scott Brown rekao je da su rokovi za izgradnju i učvršćenje Federacije BiH relativno kratki, ali da je uz angažovanje stručnjaka Međunarodnog monetarnog fonda moguće dogovoreni posao privesti kraju.